بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Zahvala pripada Allahu te bareke ve taala, od njega pomoć i uputu tražimo, svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim on, da je Muhammed alejhi salatu ve selam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koga Allah te bareke ve taala uputi na pravi put i dopućeni, a koga on subhanahu ve taala pravedno stavi u zabludi, tome ne možemo naći upućivača. Zaista je najistiniti govor Allahov govor, a najbolja uputa uputa poslanika alejhi salatu vesselam, a najgore stvari vjeri su novotarije. A zatim stigli smo do poglavlja kojeg imam Buhari naslovio baviti se izgradnjom. Želim imam Buhari, Allah mu se smilo, ovim poglavljem ukazati da je čovjeku dozvolio da se bavi izgradnjom, međutim mora da vodi računa da ne pređe granicu, to jeste da se ne rasipa po pitanju toga i da izgrađuje ono što mu je potrebno, da se ograniči na ono što mu je potrebno i da u tome ne prelazi granicu. Imam Buhari u ovom pogledu naveo hadis od Kajsa ibn Ebi Hazima koji kaže: otišli smo u posjetu Hababu ibn al-Ratti. On inače jedan od drugova poslanika alihi salatu wasalam, koji je bio mnogo mučen nakon što je primio islam. Habab, tako se zove. Bio je mnogo mučen nakon što je primio islam. U vrijeme Omera radijallahu anhu je od strane Omera uživao veliko poštovanje. Omer ga je mnogo poštovao zbog toga što je izdržao na iskušenjima kojima ga Allah subhanahu wa ta'ala iskušao nakon što je primio islam. Tako se bilježi jednog dana da je on došao kod Omera radijallahu anhu, pa mu je napravio posebno mjesto u Međlisu, sijelu gdje su sjedeli. I rekao je Omer: ovo mjesto mimo tebe ne zaslužuje niko osim Bilal, poslanikov mujezin alejhi salatu vesselam, i on je bio mnogo mučen nakon što je primio islam. Dakle, rekao mu: ovo mjesto ne zaslužuje mimo tebe niko osim Bilal. Zatim ga je zamolio da im ispriča najteže mučenje koje je on doživio u njegovom životu, jer ih je bilo više. Pa se on ustručavao, nije htio, međutim Omer radijallahu anhu insistirao. I na kraju je Habab radijallahu anhu podigao svoju košulju, pokazao mu leđe, pokazao mu rane, pa se Omer radijallahu anhu zgrozio. Zatim ga Omer upitao: kako se je to desilo, dakle kako ste mučili? Pa je rekao Habab, kaže: mušrici su naložili vatru, a kada se razgorela postala je žeravica, skinuli su mi odjeću, kaže, stavili su me na taj žar. Sleđa mi je otpadalo meso, a vatru je ugasila tek tečnost koja je curjela, kaže, iz mog tijela. Tako su ga kažnjavali. Jela su Banu Talgeć učvrstio, izdržao je to i nije ostavio svoju vjeru. Zbog toga ga je Omer radijallahu anhu posebno cijenio. Također se prenosi od njega da je u drugom dijelu svog života zaradio dosta novca, Allah mu je dao veliki imetak. I da je imetak stavio na mjesto gdje će biti dostupan svim potrebnim ljudima. I oni su to znali. I kogod bi bio potreban, došao bi na to mjesto i uzimao bi imetak onoliko koliko mu je potrebno, bez bilo kakve konsultacije i pitanja. Radijallahu anhu. Dakle, kaže ovaj Kajs, on iz generacije tabi'ina, druga generacija poslije ashaba, dakle ashabi pa tabi'in. Kaže Kajs: otišli smo kod Hababa koji se bio razbolio, dakle bio je bolestan mnogo.
I kaže, već sedam puta užarenim metalom je pržio tijelo. Dakle, način liječenja koji je dozvoljeno islamu. Da čovjek ugrije metal i da onda stavi na mjesto gdje je bolest i da se na taj način liječi. Ima dosta hadisa od poslanika sa srdan kad je u pitanju ovaj način liječenja. U nekima se spominje da je poslanik sa srdan lično liječio neke ashabe na ovaj način. U nekima se spominje da je poslanik sa selam govorio da je lijek u tri stvari, između ostalog u ovoj, u hijjami i u šerbetu od meda. I poslije toga je rekao, ja ne volim žigosanje, dakle ovaj način liječenja. I također se od njega spominje hadis da je rekao poslanik sa selam da zabranjuje ovaj način liječenja. I također se od njega prenosi da je rekao da će 70.000 ljudi ući u dženet bez polaganja računa. Među njima su oni koji se nisu žigosali, na ovaj način liječili, i koji nisu tražili da im se uči rukja, nego su se na Allaha oslanjali, da će ući bez polaganja računa u džennet. Ispravno mišljenje je da je dozvoljeno koristiti ovaj način liječenja, međutim, to treba ostaviti za neku nuždu, upotrebiti sve druge načine, a ako bi došlo do toga da čovjek se liječi na ovaj način, onda inšala ne bi imalo smetnje. Kaže, i već sedam puta je, kaže, užarenim metalom pržio svoje tijelo. Dakle, na taj način pokušao da se liječi. Kaže, pa kada smo ušli kod njega, rekao nam je, moji drugovi, to jest ashabi, jer on bio od ashaba, drugova Allahoposlanika, ali se s onom, kaže, moji drugovi, koji su pomrli dunjaluk i nije uskratio nagradu. To jeste, mojim drugovima, ashabima s kojima sam ja živio, koji su preselili, na njih dunjaluk nije negativno uticao. Nije dunjaluk uspio da ih zavede, nije dunjaluk uspio da im umanji od nagrade na budućem svijetu. Jer u tome vremenu u kojem je on živio sa drugovima poslanika sallallahu alejhi ve selleme nije bilo mnogo dunjaluka. Nije bilo mnogo novca. Muslimani tad u tome vremenu nisu imali mnogo novca. Imalo je pojedinaca, ali uopćeno se nije imalo mnogo. Dunjaluk nije bio tad veliko iskušenje drugovima poslanika alejhi ve selleme. Međutim, kasnije u vremenu u kojem je on živio, kasnije, sa tabiinima, sa tom drugom generacijom, onda se dunjaluk muslimanima otvorio. I oni su se mnogo bojali dunjaluka, te prijašnje generacije se mnogo čuvale dunjaluka. Bojale su se da i dunjaluk ne skrene sa pravoga puta. I on ovdje kaže, moji drugovi koji su pomrli, dunjaluk im nije uskratio, nije im umanjio od nagrade. Nije uspio dunjaluk da im umanji od nagrade na budućem svijetu. Uspjeli su da se izbore sa dunjalukom. Zatim kaže, a mi danas imamo toliko imetka da ga nemamo nigdje drugo staviti osim u prašinu, to jeste u izgradnju. A mi imamo danas toliko imetka da ga nemamo nigdje drugdje staviti osim u prašinu, to jeste u izgradnju. Ne zna čovjek šta će se imetkom i onda hajde da napravim još to, hajde da proširim još ovdje, hajde još ono, hajde u osnovi. Za mnogi od tih stvari nema nikakve potrebe. Ali ima imetak i onda hoće da ga na taj način utroši. Ovo je bilo prije 1400 godina otprilike. On je govorio o tome. Kako bi, šta bi govorio da živi u vremenu u kojem mi živimo, kad je u pitanju izgradnje, kad je u pitanju izgrađivanje mnogo toga što ljudima u osnovi ne treba. Znači čovjek nema potrebu. Često vidio da je taj tamo nešto uradio, napravio, vala hoću i ja da imam isto. Ja pa nema neke potrebe za tim. Hoću da imam više nego on, hoću da napravim kuću veću od njegove, hoću da napravim bolju, hoću, ne znam, ovim sistemom. Oni u osnovi nema potrebe za tim stvarima, samo takmičenje, nadmetanje, ko će više, ko će bolje, da napravi čovjek nešto što drugi nemaju. To mu je cilj. Ne razmišljajući ima li potrebe za tim ili nema potrebe. Zatim kaže Habbal, da poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije zabranio da od Allaha tražimo smrt, ja bi od Allaha to tražio. Da poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije zabranio da tražimo smrt, ja bi od Allaha tražio. Spominje se da je imao velike bolove prilikom bolesti. Imao je velike bolove i da je to govorio tad u tome trenutku.
kaže da nije zabranio poslanik sa srlom, da se od Allaha traži smrt, ja bi je od Allaha tražio. I ovo je između ostali jedan od dokaza da je čovjeku zabranjeno da traži, da moli Allaha da ga Allah usmrti. Nego ako hoće već da moli Allaha subhanahu wa ta'ala, treba da kaže Allahu daj mi život onda kada je život bolji za mene, a smrt onda kada je smrt bolja za mene. Jer se vjerodostojno bilježi da je poslanik alejhi selam rekao, neka niko od vas ne priželjkuje smrt. Ili je, kaže, dobročinitelj pa će se možda povećati to dobro, ili je griješnik pa će dobiti mogućnost za pokajanje. Neka niko od vas ne priželjkuje smrt. Ili je dobročinitelj pa će se povećati to dobro sa dužinom njegovog života, ili je griješnik pa će imati mogućnost, imat će mogućnost da se pokaje. Dakle, nije dozvoljeno čovjeku da u situacijama u kojima ima iskušenje da moli Allah subhanahu wa ta'ala da mu uzme dušu. Allahu uzmi me, Allahu kutariši me ovog iskušenja i tako dalje, nije dozvoljeno da se to govori. Nego već ako čovjek želi da moli Allah, treba da kaže Allahu daj mi život onda kad je život bolji za mene, smrt onda kad je smrt bolja za mene. Također kad je u pitanju neka druga osoba. Često se dešava da kad je neko bolestan od neke teške bolesti, ljudi govore da mu hoće Allah uzeti dušu, da Bog da mu Allah uzme dušu, kaže da joj kutariše ove muke. To nije ispravno. Nego treba da se kaže Allaha molim da mu podari ili da i podari život onda kada je onoliko koliko je život hajr za tu osobu, a smrt onda kada je smrt hajr dobro za tu osobu, jer čovjek to ne zna. Razumije se, iz ovog dijela, ovog njegovog govora, radijallahu anhu, koliko su se oni pokoravali poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže da nije on zabranio, ja bi to uradio. Da nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio, ja bi to uradio. I to u teškim situacijama onda kada je bolestan. Iz ovoga se razumije velika korista, to je da nije ispravno čovjeku da se pokorava poslaniku sallallahu alejhi ve sellem samo kad mu je lahko i kad mu je lijepo. Kad mu sve funkcioniše, kad je sve u redu, kad mu se šerijatski propis uopće ne suprotstavlja s njegovim dunjalukom, on to praktikuje. Čim dođe šerijatski propis ili naredba poslanika sa sallam ili neka zabrana gdje se traži od njega da se odrekne nečega od dunjaluka što nije dozvoljeno, onda on tu nema snagi da to stavi. I ovdje vidimo da se on pridržavao poslanikove sallallahu alejhi ve sellem zabrane onda kad mu je bilo teško, kad je bio bolestan. Također čovjek kad je bolestan treba da ima sabura, strpljenje i da izvršava u bolesti ono što mu je Allah naredio, a od toga ono što je najpreće jeste namaz, da klanja onako kako može. Ako ne može stojeći onda sjedeći, ako ne ležeći, pokret ima onako kako može, ali nema pravo da stavi namaz. I u tim teškim trenucima kao što je on bio radijallahu anhu, mora vjeri da se pridržava upute poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allahovih naredbi, Allahovih zabrana. I to mu ne daje za pravo da to ostavi. Nego u tome trenutku treba da se trudi što više, jer i ne zna koliko mu Allah subhanahu wa ta'ala života odredio, a važno mu je u tim trenucima Allaha da moli da ga Allah učvrsti da ne poklekne. I da mu Allah subhanahu wa ta'ala podari sabora. Jer je to čovjekova slabost. Trenutak bolesti je trenutak slabosti gdje čovjek oslabi i onda mu je izuzetno važno da Allaha moli da ga Allah učvrsti da ne poklekne, da ne poklekne. Zatim kaže prenosac ovog događaja, kada smo drugi put došli kod njega, Allahu alem, Allah zna kad drugi put, kaže kada smo drugi put došli kod njega, zatekli smo ga kako gradi neki zid. Pa nam je rekao, čovjek će biti nagrađen za sve što utroši, osim za ono što utroši u prašinu, to jest u zidanje. Želio je tim da kaže da će čovjek biti nagrađen za sve što radi, osim za stvari koje su mu nepotrebne. Osim za stvari koje su mu nepotrebne. Za sve ostalo što čovjek radi u životu, za svoje potrebe, za potrebe svoje porodice, bit će za to nagrađen. To je došlo u hadisima poslanika sallallahu alejhi ve selleme kad je govorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem o sadaki. I govori između ostalo, kaže poslanik alejhi salatu ve selam, da će čovjek imati nagradu čak i ono što njegova porodica pojede. Spominje se supruga konkretno. Dakle, za sve što čovjek radi u korist svoje porodice, svojih potreba, ono što mu je potrebno za svaki život, za svakodnevni život, imat će ako Bog da išla nagradu, osim
za bespotrebne stvari, za ono što mu ne treba. I ovdje vjernik treba da povede račune, jer nekad mu šeitan priđe s te strane i kaže: ti si vjernik, ne ulažeš novac u klasično nešto što je zabranjeno, onda ti sebi popusti malo. Onda ti sebi popusti, onda se prelazi granice zaboravljajući da će ga Allah subhanahu wa ta'ala i za to pitati. I došlo od Isu poslanika, ali se sve vjerodostojno, da će čovjek biti pitan za imetak kako ga je zaradio i u šta ga je utrošio isto. I svi će biti za to pitani, ne samo nevjernici, nego će biti pitani također i muslimani. Zato vjernik o tome treba da povede račun. Naredni hadis koji spomenuo imam Buhari od Abdullah ibn Amra da je rekao: dok sam popravljao našu stračaru, a to je kuću od drveća i trske, kaže, naiđe poslanik sallallahu alaihi wa sallam, pa ga upita, šta to radiš? Pa sam mu odgovorio, popravljam ovu našu kuću. Pa je rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam, sudnji dan je brži od toga. Sudnji dan je brži od toga. Ovo nikako ne znači da nije dozvoljeno čovjeku da popravlja kuću kad za to ima potrebe. Već je poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio, dok se on bavi dunjalučkim poslovima, da ga podsjeti na sudnji dan i da ne zaboravi ahiretsku kuću, što se često ljudima dešava. Zbog trke za ovom kućom ili kućama ovim dunjalučkim, čovjek zaboravi ahiretsku kuću i zaboravi kuću na budućem svijetu. Pa onda na uštrb te ahiretske, on trči za ovom dunjalučkom. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio da ga podsjeti na sudnji dan. Nema smetnje, popravljaj, međutim, nemoj da zaboraviš ahiretsku kuću, nemoj da zaboraviš sudnji dan, nemoj da zaboraviš dan polaganja računa, kad će te Allah subhanahu wa ta'ala pitati za sve ono što si, za sve ono što si radi. Zatim je Buhari naslovio poglavlje prostran dom. Želeći Allah mu se smilo da ukaže da je od velikih blagodati Allah subhanahu wa ta'ala prema nekom, prema osobi, da mu Allah podari prostran dom. I da je prostran dom od uzroka čovjekove sreće. Nije u tome sva sreća, ali je od uzroka sreće. Imam Buhari on pogledao ovaj hadis od poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji kaže: čovjeka čine sretnim ili uzrok čovjekove sreće su prostran dom, dobar komšija, udobna jahalica i u drugoj predaji dobra supruga, dobra žena. Četiri stvari su uzrok čovjekove sreće: prostran dom, dobar komšija, udobna jahalica i dobra žena. U drugoj predaji kaže poslanik alejhi selam, a četiri stvari su uzrok čovjekove nesreće: mali dom, loš komšija, neudobna jahalica i loša žena. Četiri stvari su uzrok nesreće, a četiri stvari su uzrok sreće. Tako da je prostran dom, komotan dom, da čovjek ima onoliko koliko mu treba, je blagodat, nije metod Allah subhanahu wa ta'ala. Također kad je u pitanju hajr, dobar komšija, također udobna jahalica, da čovjek ima udobno prijevozno sredstvo u kojem se vozi, koje koristi, nema smetnje, i to je od blagodati Allah subhanahu wa ta'ala, od uzroka čovjekove sreće i rahatluka na ovome svijetu, da ima udobnu jahalicu. Svakako i u tome čovjek treba da se drži sredine, ne treba da prelazi granicu, nego da zaista i po tome pitanju kupi, ima ono što mu je potrebno. Zatim vam Buhari naslovio poglavlje izgrađivanje dekora na građevina. I ovo je posljednje poglavlje u kojem on govori rahimahullahu ta'ala o izgradnji. Naveo je hadis u kojem kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: la taqumu sa'a hatta yabna an-nasu buyutan yushabbihunaha bil marajil. Kaže, neće nastupiti sudnji dan sve dok ljudi ne počnu graditi kuće poput izvezene odjeće. Neće nastupiti sudnji dan sve dok ljudi ne počnu graditi kuće poput izvezene odjeće. To jeste, od predznaka sudnjega dana su ovakvi postupci: ukrašavanje bespotrebno kuća. Ukrašavanje bespotrebno kuće i rasipanje novca. Dakle, dekorisanje za kojim čovjek nema nikakve potrebe. Uloži silni novac samo za određeni dekor po kući, a nema za tih potrebe. Dakle, može to da bude neka druga boja,
međutim on radi nešto posebno i daje tu i 15, 20, 30 hiljada eura samo radi dekorisanja. I to se ne ubraja u čovjekovu potrebu, ono što je čovjeku zaista, zaista potrebno. Zato i sam o tome mora da povede račun. Također kada su u pitanju stvari u kućima, ljudi kaže dosadio mi ovaj parket, evo 10 godina, diži ovo sve da mijenjam, a ništa mu ne fali. Kada sam dosadio ovaj laminat, evo 5 godina, ne mogu da ga gledam više. Pa dobro, ne fali mu ništa, nema veze, ne mogu više da ga gledam. Diži ovo. Nameštaj, kaže, evo 2-3 godine, ma čini ovo sve, daj novo. Kupatil dosadile mi, kaže, ove pločice više, zovi majstora, lijepi preko vi nešto drugo. Ne mogu više da ih gledam i tako daj. Vjernik ne bi trebao tako da se ponaša. Već bi trebao da se ograniči na njegove potrebe, na ono što mu je potrebno. Ovdje nema smjetnje da čovjek uljepša nešto što u osnovi mora da radi što mu je potrebno. Naprimjer, kad je u pitanju fasada. Mora čovjek da stavi fasad, to mu je potrebno. I onda nema niti smjetnje da čovjek odabira boje, hoće ovako, hoće onako, nema smjetnje u tome. Svakako dolazi boje preko toga. I onda ne smjeta da čovjek izabere sebi boju koja mu se sviđa. I u to nema, ako Bog da inšala, prelaziženje tih šerijatskih granica. Međutim, da čovjek dolazi s nekim posebnim dekorima za kojima u osnovi nema nikakve potrebe, mora toga vjernik da se čuva jer će biti pitan za imetak kojeg je utrošio. Opet, s druge strane, daće za tu stvar ogromni novac, a da se traži na Allahovom putu, subhanahu wa ta'ala, da udijeli mnogo manje ili neuporedivo manje mi da. Za mnogo važniju stvar. A kada su u pitanju te stvari, onda se to ne gleda. Drugi hadis od Vodada pisara El-Mughire ibn Šu'be koji kazuje Muavija je pismeno zatražio od El-Mughire da mu napiše ono što je čuo od poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Dakle, tražio od njega, napiši mi nešto što si ti čuo od poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Pa mu je napisao, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam bi nakon svakog namaza kazao La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Posle svakog namaza poslanik sallallahu alaihi wa sallam izgovorio ovaj zikr. I onaj dodatak wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin je viška. Onaj dodatak je dodatak iz kuranskog ajeta i on je viška. I vjernik treba da se ograniči na ovaj zikr. La ilaha illallah, wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Zatim kaže, također govorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon namaza, Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana't. Gospodaru, niko ne može spriječiti ono što ti daruješ, niti može dati ono što ti spriječiš. I ovo je čvrsto ubjeđenje da je u Allahovim rukama sve. Nakon namaza je propisano da čovjek izgovori ove riječi da kaže Allahu, niko ne može dati ono što ti spriječiš, niti spriječiti ono što ti daš. Završen. Ako je Allah subhanahu wa ta'ala odredio čovjeku da mu da određenu stvar, niko to ne može spriječiti. Ako je Allah subhanahu wa ta'ala odredio da ti uskrati određenu stvar, nećeš je moći dobiti. Zbog toga vjernik, nakon što uloži trud, da dođe do neke stvari, ili da se sačuva nekog šera, nečega što je loše, nema potrebe više da žali za tim. Jel bilo, nije bilo, jel došao do toga, nije došao, za malo, za ovoliko, da je, da nije, da sam došao, sahat prije, sahat kasnije, juče da sam vidio, nema toga priče, završeno je. Nemaš nafaku po tom pitanju, gotovo. Nakon što vjernik uloži maksimalni trud. Zbog toga si ovdje propisano i lijepo i od sunneta, da nakon svakog namaza vjernik pruči u dovu. Allahu, niko ne može spriječiti ono što ti daš, niti dati ono što ti spriječiš. Niko. Zatim kaže, i nikog njegovo bogatstvo, položaj i ugled ne može spasiti od Allaha. I nikog njegovo bogatstvo i ugled ne može spasiti od Allaha. To jeste, ako je Allahu nepokoran, ne može ga spasiti njegovo bogatstvo toga, ne može ga spasiti njegov ugled, ne može ga spasiti ugled njegovih predaka. Ja sam sin tog i tog, ja sam unuk tog i tog, moj djed je bio to, moj paraded je bio to, bio imam, bio hađije, on je 5 vakata, on je držao do vjere i u vrijeme komunizma i tako dalje, to je sve hajri dobro za njega.
Međutim, to tebe, ako si Allahu nepokoran, ne može da spasi. I zato je izuzetno važno da se vjernik prisjeća ovih stvari nakon namaza. Allahu, niko ne može dati ono što ti zabraniš. Niti može zabraniti ono što ti daš. Niti ikoga od Allaha može spasiti njegovo bogatstvo, ugled ili bilo šta drugo. Što znači da čovjek mora biti pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala ako želi da se spasi Allahove kazne, iako želi da uđe u džennet i nema pravo da se oslanja na nešto drugo. I na imetak posebno i na djecu su se oslanjali mušnici, predislamski Arapi, i ne samo oni, nego i u vremenima prijašnjih poslanika su govorili. Mi imamo imetke, imamo djece, to su govorili često. Imamo ugled i prigovarali su poslanicima što su islijedili oni koji su bili najmanjeg nekog ranga i staleža u društvu. Smatrali su da to što imaju imetka i da to što imaju dosta djece, jer su time ponosili, da će i to spasiti od Allahove kazne i da i to Allah subhanahu wa ta'ala približava. Zatim kaže, zabranjivo je neposlušnost, dakle piše mu u tom pismu, nastavlja dalje, kaže, dalje, zabranjivo je neposlušnost majkama i zakopavanje živih djevojčica. To je zabranjivo poslanik sa sebe. I neposlušnost majkama ovdje se posebno podlači zbog toga što majka ima veći hak, ima veće pravo kod djeteta nego otac. I ovo djece treba da znaju, da vode računa kad je u pitanju majka. Majka ima veći hak kod djeteta i veće pravo nego otac. Može dijete da naginje više ocu, možda da voli više oca, ali mora, kad je u pitanju poštovanje, da ima više obzira prema majici. I mora tu da vodi račun, prije svega svakako i otac, ali treba da zna da majka ima veći hak i da ima veće pravo nego otac kad je u pitanju poslušnost i kad je u pitanju poštovanje. Svakako neposlušnost prema roditelju se ubraja u velike grijehe. Onaj ko ode s tim grijehom, a nije se pokajao, ode s tim grijehom, nije se pokajao, roditelj mu nije halali, u velikoj opasnosti. U velikoj je opasnosti, jer to su međusobni hakovi, prava između ljudi. I to je velika opasnost. Zbog toga svako dijete treba da povede računa kada je u pitanju njegov odnos prema roditeljima. Ne smije sebi da dozvoli da se kjera svoje roditelje. Ne smije sebi dozvoliti da je njima neposlušan. Kamo li dozvoli da roditelj pusti suzu zbog njegove neposlušnosti? Da roditelj plače zbog toga što je neposlušan. Da roditelj plače zbog toga što ne dolazi kući onda kad treba da dođe po dogovor, zbog toga što luta, što se druži sa onima s kojima ne bi trebao i tako dalje. Odlazi na mjesta gdje njegovi roditelji ne vole. Ne bi to dijete smjelo nikako sebi da dozvoli. Svaka ta sekiracija će te koštati i na ovome i na budućem svijetu. Zbog toga je zadovoljstvo Allaha u zadovoljstvu roditelja prema djetetu. Allahovo zadovoljstvo prema tebi je u zadovoljstvu roditelja prema tebi. Onoliko koliko je roditelj tobom zadovoljan, Allah subhanahu wa ta'ala je tobom zadovoljan. I ne smiju vjernika da obmane neka druga dobra djela koja ima. Klanja, posti, Allah obožava, ima fin odnos s muslimanima uopće, ili kad su u pitanju žene sa muslimanka, međutim, kad je u pitanju roditelj, sve mu je jedno kako se prema njemu obhodi. Kad je u pitanju majke, sve joj je jedno kako se, ili sve mu je jedno kako se prema njemu obhodi. To je pogrešno, već su oni najpreči za sabor, najpreči za lijep odnos sa njima, najpreči da ih se slušaš, najpreči da im se pokoriš, najpreči da ih učiniš zadovoljni. Oni su najpreči. Nemaš nikoga od stvorenja nakon poslanika sallallahu alejhi ve selleme prečeg od svojih roditelja. I od Ibn Abbasa se prenosi, i to smo komentarisali taj njegov govor nekad davno kako počeli komentar ovog djela Edebul Mufred, da je rekao da ne zna djelo, da mu nije poznato dobro djelo kojim se čovjek može Allahu približiti kao što je to dobročinstvo prema majici. Da mu nije poznato djelo. Ibn Abbas, veliki islamski učenjak i poznavalac Kur'ana, poslanik sa srme za njegov put je odao. I on je toliko imao jako pamćenje da kad bi ga odao pijacama, začepio bi uši da ne popamti ono što ljudi govore na pijaci. U prolazu, samo onako do prolaza. Allah mu je dao
posebno pamćenje. On je doma poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sallallahu alejhi ve sellem molio za njega. I on kaže, nakon tolikog zdanja izučavanja, kaže, ne znam djelo. Nije mi poznato djelo u islamu kojim se čovjek može Allahu približiti kao što je dobročinstvo majci. Nije rekao šta. I nije važno šta. Bilo koje dobročinstvo. I najmanje dobročinstvo, ono što je dobro. Tim se čovjek, to jeste dijete, približava Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže, zabranio je neposlušnost majkama, zakopavanje ženske djece, nedavanje prava onome kome ne pripada. Dakle, zabranio je nepravdu. Podsticuje poslanik sallallahu alejhi ve sellem na pravdu prema svima. A u isto vrijeme traži svoje pravo. Dakle, ima ljudi koji ne da drugima pravo koje im pripada, a u isto vrijeme traži svoje pravo. I treći, posljednji hadis kojeg spominjamo Buhari, od Ebu Hurajre, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nikoga neće spasiti njegovo djelo. Dakle, čovjek se svojim djelima u osnovi ne može spasiti od Allahove kazne i ući u džennet, samo po sebi. Pa prisutni rekoše, zar ni tebe Allaho poslaniće, alihi salatu wasalam, a ti si Allaho poslanik, najbogobojezni Allaha, najbolje subhanahu wa ta'ala, poznaješ, obožavaš, tako dalje, pa kaže ni mene, osim da me Allahu baspe svojom milošću. I ovo je dokaz da ljudi ulaze u džennet Allahu subhanahu wa ta'ala milošću, ne svojim zaslugama. Allah subhanahu wa ta'ala je učinio da djela budu uzrok tome, svaka. Ali nije to presudno, nije to presudno. Zbog toga se kaže i za griješnike da su u Allahovoj subhanahu wa ta'ala volji. Ako Allah hoće, kazniće, ako Allah subhanahu wa ta'ala hoće, oprostiće. I kad bi nas Allah subhanahu wa ta'ala obračunavao po pravdi, sve bi nas pokažnjavao. Kad bi nas obračunavao po pravdi, sve bi nas pokažnjavao. Zbog grijeha koje činimo danonoćno. Međutim, on se prema nama, subhanahu wa ta'ala, obhodi preko svoje milosti, prelazi nam preko mnogo grijeha koje mi činimo. Zbog toga se ovdje kaže, osim da me Allah obaspe svojom milošću. I ovo ukazuje čovjeku, odgaja ga da se čovjek ne oholi zbog svojih djela. Čini dobra djela, Allah pokora, čuva se grijeha i onda se uzoholi. Smatra da je on neko i nešto. Ne. Nemoj zaboraviti na Allahu subhanahu wa ta'ala, milost jer se njom ulazi u džennet. Zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zato tražite ispravan put i približujte druge tom putu. Dakle, potrudite se uvijek da ste na ispravnom putu i približujte druge tom putu. Dakle, pozivajte druge također tome ispravnom putu ili tražite preko svojih dijela približavanja Allahu subhanahu wa ta'ala. Putujte jutro i predveče u jednom dijelu noći i držite se sredine, jer ćete tako postići cilj. I ono što je vezano u naše poglavlje jeste ovaj dio, i držite se sredine, to jeste, nemojte pretjerivati u bilo čemu, držite se sredine. I to je pravilo kada su u pitanju ova poglavlja, kada je u pitanju obhođenje prema dunjaluku, kada je u pitanju trošenje imetka, da se čovjek drži sredine, da ne prelazi ni jednu, ni drugu granicu, već da se ne ograniči na ono što mu je potrebno. Zadovoljit ćemo se što smo rekli, molim Allah da se okoristimo tog gasnoću, da bude dokaz za nas, ne protiv nas, na budućeme svijetu vas. Allah nagradi za vaše prisustvo i za vaše slušanje. Alhamdulillahi rabbil alamin.